Trebesa Kup 2022 međunarodno takmičenje u izložbi pasa održava se na Vučju. Vido Sjekloća ističe da danas proslavljaju jubilej 20 godina od održavanja prvog takmičenja ovog tipa u organizaciji Kinološkog saveza Crne Gore. Ove, kao i svake godine, prisutan je veliki broj takmičara kako iz Crne Gore, regiona, tako i iz Evrope. Ovo je jedan jubilej, da kažem, za našu organizaciju i eto, uspjeli smo da se još jednom okupimo u ovom prelijepom ambijentu na Vučju i da ugostimo puno, znači, kako domaćih, tako i inostranih kinologa i ljubitelja pasa. I svake godine, znači, puno prijatelja se odazove iz Evrope, iz regiona, iz Evrope. Imamo tu dosta zanimljivih, znači, rasa. Imamo čak jednog ovdje našeg Nikšićana koji ima rodezijskog ričbeka, to je jedan zanimljiv pas, tako da imamo raznoraznih, znači, evo, kao što ćete i vidjeti u priloženom. Postoji 10 FC grupa, sve rase su podijeljene po njima. Takmičare će ocjenjivati renomirane sudije iz Crne Gore, ali i iz regiona. Imamo, znači, 10 FC grupa, sve rase su podijeljene, znači, po tim FC grupama. One se, znači, prvo se biraju najljepši psi u svim rasama, nakon toga idemo po grupama izbori i onda će na kraju biti best in show, znači, biraju se 3 najljepša psa cijele izložbe. A recimo, imamo čast i zadovoljstvo da je tu Milivoje, znači, Urošević, to je svjetsko ime kinologije, također Nebojša Šurbatović, također naš crnogorski sudija Vojo Brajović koji je predsjednik Kinološkog saveza Crne Gore i Tino Pehar iz Hrvatske. Tako da imamo stvarno eminentna imena i mislim da ovo će biti jedna vrhunska izložba. Dosta ljudi će, nadam se, zadovoljno otići i možda će i nešto i novo i naučiti ovdje. Takmičarka iz Finske, Heli, već više od decenije učestvuje na izložbama pasa i kaže da je ovo prvi put da je došla u Crnu Goru gdje će se predstaviti sa 3 čovjekova najbolja prijatelja. Ovo su kućni psi, rade sve što i kućni psi, igraju se, napolje se druže sa prijateljima. Nije potrebno puno posla oko njihove pripreme za takmičenje jer mi svakodnevno vodimo računa o njihovim potrebama. S obzirom da je u Crnu Goru provela svega 3 sata, nada se da će narednih dana uspjeti da vidi šta naša zemlja pruža. Ovo je naš prvi put ovdje. Nadala sam se da će vrijeme biti drugačije nego kod nas u Finskoj. Putevi su veoma uzbudljivi. Još nismo uspjeli da vidimo sve, ali ćemo imati priliku da posjetimo vaš grad prije povratka kući. Takmičenje se održava 2 dana, a završni dio manifestacije i uručenje nagrada bit će organizovano u ponedjeljak u 10 časova.